Prema zvaničnim informacijama koje smo dobili, firma je trenutno u zastoju i nastavak proizvodnje planira se u aprilu. Međutim, situacija na terenu je dosta drugačija, sve je zakatančeno, struja je isključena, firma je u blokadi, a iz dvorišta smeši se jedino predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Hale u kojima se nalazio proizvodni pogon Kajra tekstila u vlasništvu su opštine Mali Zvornik, a investitori iz Turske su bili u zakupu. Ceo proces pokretanja tekstilne industrije u ovom pograničnom mestu prati netransparentnost, tvrde upućeni. Priča oko Kajra je krenula negdje 2017. kad je doveden kao taj investitor u opštinu Mali Zvornik. Nakon toga se priča odvijala dalje na taj način da je opština odvojila novac kojim je kupila ovaj prostor za 750.000 eura, još toliko novca uložila u adaptaciju. Firma je počela raditi polovinom 2020. kao Maj Denim u tom trenutku. Od 1. septembra 2021. preregistrovani su kao Kajra Tekstil d.o.o. A radili su tako do početka 23. kad su krenuli neki problemi, kašnjenje u isplatama i sve se završilo puštanjem radnika na prinudni odmor u septembru 2023. i u oktobru su dobili otkaze. Kajra Tekstil trenutno je u velikim dugovima, a radnicima nisu isplaćene 3 zaostale zarade. Nekima je ponuđeno da iz firme uzmu odeću iz magacina ili šivaće mašine i prodaju. Privremeno su stali iz određenih razloga, sve će se to nastaviti, međutim oni su mjesec dana nakon te priče dobili otkaze i nuđene su i mašine i garderoba koja se nalazi u skladištu kao nadoknada za tu neisplaćenu zaradu. To je bilo u tom trenutku, toga više nema jer Poreska uprava je blokirala, zaključala praktično, popisala imovinu Kajre zbog duga koji, to se može provjeriti na sajtu Narodne banke Srbije, negdje oko 13 miliona dinara. Iako je stanje katastrofalno i niko od radnika ne veruje da će se vratiti na posao, Kajra Tekstil u saopštenju tvrdi da je ovo samo zastoj u proizvodnji, dok su poreznici zbog dugovanja stavili pod zalogu šivaće mašine, pegle i drugu opremu iz fabrike. Fabrika u Malom Zvorniku nije zatvorena, već je privremeno u obustavi rada, pošto je zbog rata Rusija-Ukrajina i krize u Turskoj fabrika upala u problem, jer su partneri za to tržište počeli naglo da odustaju. Zbog odustanka partnera Zara Berška i zbog vanrednih okolnosti na koje niko od nas nije mogao da utiče, bili smo prinuđeni da privremeno obustavimo rad fabrike od januara do aprila prošle godine, jer nismo uspeli naći način da izađemo iz krize. I sve to u dogovoru sa zaposlenima. A taj dogovor u praksi izgleda malo drugačije. Prema dostupnim dokumentima, turska kompanija u registar APR-a upisala je novu adresu koja je u Beogradu, na Vračaru. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Mali Zvornik.